IPB, Industrijski park Beograd. Kompanija koja je osnovana 2007. godine ima za cilj razvoj i izgradnju savremenih logističkih centara u jugoistočnom delu Evrope u industrijskoj zoni 5.1 u Šimanovcima, koja će biti stabilna veza Evrope sa Bliskim istokom. Kompanija je do sada investirala preko 23 miliona evra u industrijsku zonu. Na samo 20 km od glavnog grada Srbije u zaokruženoj zoni od 500 hektara nalazi se jedan od najvećih industrijskih parkova u regionu. Na površini od 200 hektara formiran je industrijski park koji u ovom trenutku ispunjava sve međunarodne standarde za industrijske zone u pogledu pravne regulative, komunalne infrastrukture i saobraćaja. Uz veoma atraktivan geografski položaj, Industrijski park Beograd predstavlja jednu od poslednjih poslovnih oaza u jugoistočnoj Evropi, gde ulagači veoma lako mogu započeti biznis bez ikakvih dodatnih zahteva ili naknadnih uslovljavanja. Iskusan menadžment Industrijskog parka Beograd u vrlo kratkom roku, maksimalno do 45 dana, obezbedit će vam sve neophodne dozvole za izgradnju objekta, po potrebi izgraditi i sam objekat. Industrijski park Beograd direktno je povezan sa autoputem E70, bez naplate putarine iz pravca Beograda. Neposredna veza sa obilaznicom oko Beograda, kao i udaljenost 10 km od aerodroma Beograd, 30 km od luke Beograd, omogućava da se bez ulaska u centar može uključiti na bilo koju željenu destinaciju. U neposrednom okruženju je industrijska zona Šimanovci, u kojoj su pozicionirane mnoge međunarodne kompanije, kao što su Mercedes, Milšped, MAN, Bosch, Doncafe, Grand Kafa, Sika, Atlantic Group, DHL itd. Zemljište je građevinsko, 100% u vlasništvu kompanije i pokriveno namenski izrađenom planskom dokumentacijom, koja obezbeđuje sigurnost potencijalnim investitorima. Opštinska uprava i lokalna samouprava obezbeđuju takođe niz pogodnosti kod ulaganja. Najnižu taksu na dobit u Evropi od 15%, subvencije i drugi niz olakšica. Pored rešene saobraćajne, Industrijski park Beograd ima rešenu i kompletnu komunalnu infrastrukturu, koja podrazumeva napajanje električnom energijom sa sopstvene trafostanice velikog kapaciteta, gasna infrastruktura i savremeni optički kabel koji u potpunosti zadovoljava komunikacione zahteve. Za kompanije sa posebnim zahtevima postoji mogućnost postavljanja satelitskih linkova na već postojeću mrežu. Stabilna vlasnička struktura omogućava fleksibilan pristup deobi zemljišta. Parcele možemo organizovati u veličinama od 1 hektara pa do nekoliko desetina hektara. U ovoj fazi promocije industrijskog parka takođe možete birati položaj parcele u zavisnosti od prisustva buke, frekventnosti saobraćaja, potrebe za diskrecijom ili reklamiranjem. Planom detaljne regulacije predviđena je mogućnost izgradnje različitih objekata, proizvodnih hala, magacina, telecentara, kargo centara, sportsko-rekreativnih centara, hotelskog sadržaja i drugih kompatibilnih namena. Na lokaciji parka date su velike mogućnosti po pitanju gabarita objekata, jer je stepen zauzetosti parcela od 65 do 70%, a indeks izgrađenosti od 4.0 do 5.0. Spratnost je P+5 do P+7, u zavisnosti od zone u kojoj se gradi. Način investiranja je fleksibilan, od klasičnog zakupa izgrađenog objekta preko kupovine zemljišta do zajedničkog ulaganja. 2014. godine počela je izgradnja prvog skladišnog objekta u industrijskoj zoni 5.1 u Šimanovcima, površine 11.500 metara kvadratnih, koji je urađen po svim svetskim standardima, kao što su FM Global, energetske efikasnosti samog objekta. Aprila 2015. skladišni objekat je predat u zakup kompaniji Milšped na period od 10 godina. U novembru 2015. godine počeli smo sa izgradnjom novog skladišno-poslovnog objekta površine 11.350 metara kvadratnih na parceli površine 3,59 hektara. Skladišni objekat je predat u zakup kompaniji Milšped na period od 10 godina.